الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Na samom početku, radeći po riječima Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, onaj ko ne zahvaljuje ljudima, on ne zahvaljuje ni Allahu dželle šanuhu, osjećam veliku potrebu da se zahvalim našoj braći u organizaciji Pozitiva koji su bili glavni inicijatori ovog druženja, a zatim da se zahvalim svima vama koji ste u ovim teškim vremenima, hladnim zimskim noćima, odvojili svoje vrijeme i došli da učite Allahovu dželešanuhu vjeru. Kao što ste čuli, ova tema je izuzetno široka. Ovako me uči Islam. U jednoj riječi moglo bi se kazati, Islam me uči svemu što je najbolji. Ali mi ćemo, ako Bog da, spomenuti nekoliko bitnih činjenica prije predavanja kao neke platforme, a nakon toga ćemo spomenuti nekoliko stvari koje su od opće koristi za muslimane, čemu nas to uči Islam. Jer da govorimo o svemu čemu nas uči Islam, onda zaista ne bi mogli to da završimo u jednom predavanju. Prva stvar, braćo moja draga i cijenjene sestre, smatram da je obaveza na početku svakog predavanja spomenuti da ne smijemo nikada zaboraviti da je Allah dželešanu stvorio insana s ciljem. A taj cilj je robovanje Allahu dželešanuhu. I Allah nas je stvorio s ciljem da budemo na dunjaluku i da vidi kako ćemo se ponašati, i nakon toga ćemo svi račune na sudnjem danu polagati. Nećemo spominjati dokaze koji govore o ovoj tvrdnji zbog mnoštva onoga što želim večeras da vam prenesem. Shodno tome, ljudi se dijele u dvije kategorije. Ljudi koji su shvatili zašto žive i ne dozvoljavaju da prolazni dunjaluk bude razlogom da budu nepokorni Allahu dželešanuhu. Imamo drugu kategoriju ljudi koji nisu shvatili zašto žive, smatrajući da će vječno ostati na dunjaluku. Oni su dozvolili sebi i šeitanu da ih šeitan lažnim obećanjima odvede od robovanja Allahu dželešanuhu. Zato kažem, prva tačka, ne smijemo je nikada zaboraviti. Bez obzira kroz kakva iskušenja prolazili, mi smo na dunjaluku stvoreni da obožajemo Allaha. Ne da budemo non stop u džamiji, već da Allaha obožajemo tako što ćemo svoj život organizirati onako kako od nas Islam traži. I ne smijemo zaboraviti da ćemo žestoke i precizne račune polagati za sve što smo radili na dunjaluku. Druga platforma jeste, nakon što smo konstatirali da čovjek je stvoren da obožaje Allaha, druga platforma jeste da je u osnovi insan zaboravan. Pa mu je Allah dželešanu kroz historiju slao poslanike koji će insana prisjetiti na njegovog gospodara i pojasniti mu kako se gospodar obožava. To je druga platforma. Prva platforma, stvoreni smo da obožajemo Allaha. Druga, Allah dželešanu i svoje milosti slao je čovječanstvu poslanike da bi pojasnili ljudima kako Allaha dželešanu da obožavaju. Treća stvar jeste, mora da znamo da je Muhammed alejhi salatu vesselam posljednji u tom dugom nizu poslanika i posle njega neće biti poslanika. Njegova objava je posljednja objava. Njegova objava je derogirala sve prijašnje objave i kod Allaha dželešanuhu se ne prima nikakva druga vjera osim Islam.
Inna dina inda Allahi al-Islam, nema kod Allaha druge vjere priznati osim ona koju je pozivao Muhammed alaihi salatu wasalam. Nakon toga, braću moje draga i cijene sestre, pošto smo ovdje u Cazinu i vjerujem da je velika većina vas, ako ne i svi, muslimani. Pa nakon što shvatimo da nas je Allah počastio ovom velikom blagodati islamom, to je prva stepenica da uspijemo vječno na ahiretu, i nakon što nas je počastio Kur'anom i nakon što nas je počastio poslanikom alejhi salatu vesselam, tako mi Allaha živimo u velikim blagodatima. Da umrijemo od gladi, mi smo u velikom izobilju. I zato budite zahvalni Allahu što vas je učinio. Jer vi to niste mogli odabrati. Koliko je ljudi u Americi koji se rode nevjernici. Pa on, da bi se spasio vatre i džehennema, mora ostaviti svoje djetinjstvo, mora zaboraviti šta je učio i mora prihvatiti islam. A nas je Allah počastio da smo se rodili muslimani. I nemojte biti svome gospodaru nezahvalni. A najbolji vid zahvalnosti Allahu Dželešanu jeste da mu budemo pokorni. Da svoje tijelo, svoje organe podčinimo onome što od nas traži naš gospodar. Nakon toga, ovaj put je težak. Allah je stvorio nas da ga obožajemo, slao nam poslanike, poslao nam Kur'an. Ovaj dunjalučki život je prepun trnja i moramo se strpiti, moramo ustrajati. Dolazi ashab Allahom poslaniku i kaže, poduči me nečemu, da nakon tebe više nikad nikog neću ništa morat pitat. Pazite, jedno veliko pitanje, pogledajte odgovor u dvije riječi. Allahu akbar, poslanik alejhi salatu wasalam i njegova je zgrovitost u govoru. Kaže, poduči me nečemu, što nakon tebe neću više nikad nikog morat ništa pitat. Kaže, kul amantu billahi, thumme steqim, reci, ja vjerujem u Allaha. I zatim, ustraj na tom putu. Naročito danas, u ovim teškim vremenima, teško je ustrajati. Kada naši mediji, pa i svjetski mediji, pokušavaju našoj omladini, a govorit ćemo o tome i poslije, omladinu koja kreće Allahovim putem, čednu i moralnu, pokušavaju ih prikazati u celofanu nekih babaroga i nigdje postojećih vehabija. Zato, braćo moja draga i cijenine sestre, ova vremena su čudna. Loše i što ne velja i porok se prikazuje lijepim. Da li ste ikada vidjeli nekoga da kori nekoga na ulici ko se ne nosi kako treba? To ćete rijetko vidjeti. Da li ste vidjeli o osobama koje se ne nose kako treba neku emisiju? Ali ćete mnogo emisija vidjeti o pokrivenim ženama i o nikabima i o bradama. Ali nećete vidjeti o razgoličenosti nikada emisiju. Nećete vidjeti emisiju o duhanu, o alkoholu, o prostituciji. U tim teškim vremenima je teško uspjeti i teško ustrajati. Ali blago se onome ko ustraji. Nakon toga, braćo moja draga, od sljedeća platforma jeste da nas je Allah počastio Kur'anom, a taj Kur'an ima mnogo odlika. Prva odlika jeste da nas je Allah počastio, nas, kao sljedbenike Muhammeda alejhi salatu vesselam, knjigom koja će ostati autentična do sudnjega dana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Doista mi objavljujemo knjigu i mi ćemo nad njom bdjeti. Allah dželešanu kaže, mi ćemo nad njom bdjeti. Isto tako, od osobenosti ove knjige jeste, braćo moja draga i cijenine sestre, da je Allah dželešanu prije 1400 godina pozvao i prozvao cijelo čovječanstvo da smisli samo jednu suru kao što je Kur'anska sura. I do danas dan nisu uspjeli. Kako je lijepo, kako je časno sjediti večeras ovdje pred vama i izazvati ponovo cijelo čovječanstvo. Kao što ga je Allah Dželšanu izazvao na više mjesta. Kaže Allah Dželšanu u prijevodu značenja kur'anskog ajeta, kada bi se svi ljudi i džini sabrali da smisli Kur'an kao što je ovaj Kur'an, neće moći, pa makar jedni drugima pomagali.
A u drugom ajetu kaže, nek dođu samo sa jednom surom. To je Kur'an. Tada je kapituliralo čovječanstvo. Zašto nisu i zašto ne dođu? Do sad, samo jedna sura kao kur'anska. Ne mogu. To je najveći dokaz. Evo, ja ih izazivam, cijelo čovječanstvo, od istoka do zapada, smislite jednu suru kao kur'anska sura. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu, Allah dželešanu kaže, ako ne uradite, a nećete sigurno uraditi. Zato budite ponosni da imate knjigu za koju je garantovao uzvišeni Allah da će je čuvati od bilo kakve izmjene. Isto tako, u Kur'anu, braćo moja draga, nema kolizije. Kaže Allah dželešanu, فَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Da je on od nekog drugog, a ne od Allaha, u njemu bi mnogo kolizije bilo. Isto tako, kao što je Allah dželešanu obećao da će čuvati govor svoj Kur'an, isto tako Allahova je milost pa nam je sačuvao hadise Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Nikada u historiji čovječanstva, zapamtite, ne postoji insan sličan Božijem poslaniku da su njegove riječi zabilježene sa lancem prenosilaca. Zato ova vjera ima hadis. Ima nešto što se zove vjerodostojan hadis. Zato je Abdullah ibn Mubarak, kao što je zabilježeno sa lancem prenosilaca, kod imama Muslima kaže, ova naša vjera, ona je lanac prenosilaca. Da nema lanca prenosilaca, mogao bi uvjeri pričati ko šta hoće, kako hoće. Ova vjera je zasnovana na lancu prenosilaca. Isto tako, ovaj Kur'an, braćo moja draga, i to je zadnja platforma koju želim večeras da spomenem u uvodnoj riječi, on ne smijemo da zaboraviti da je od Allaha. Njegov govor njegovim robovima. Zato Allah dželešanu kaže: "In hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Doista ovaj Kur'an ukazuje na najbolji mogući put. Allahu ekber. Zato kad nešto nađeš u Kur'anu, to je najbolje. Da li trenutno možeš shvatiti, da li se to ne sviđa zapadu ili istoku ili ovdje nekome, ali je to najbolje. Najbolje što možeš naći uputstvo za život jeste Kur'an. Nakon toga, braćo moja draga i cijenje sestre, nakon ovih uvodnih riječi za koje sam smatrao da su obavezne da ih spomenimo, dolazimo do naslova našeg predavanja. Čemu nas uči Islam? Spomenut ćemo samo nekoliko velikih, bitnih stvari čemu nas to uči Islam. Prvo, Islam nas uči da vjerujemo u Allaha Đalešanu, stvoritelja zemlje i nebesa, i da vjerujemo u njegova savršena imena i svojstva. Samo kada bi muslimani učili ovu tematiku, nažalost, mi živimo u vremenu neznanja, a najviše šta se ne zna jeste ko ti je gospodar. Svemogući, sveznajući, mudri. Samo kada bi znali ova imena, sve bi nam bilo jasno. Zašto se dešavaju neke stvari sada u islamskom svijetu? Inna Allahe la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok se taj narod ne promijeni. Odmah ti odgovor jasan. Dok se narod ne promijeni, neće Allah mijenjati njihovo stanje. Dok oni prvi ne krenu. Allah je sve mogući. Allah može samo da jednom riječi kaže kun fe je kun, kao što je rekao u Kur'anu, budi i ono bude. Allahove vojske, kao što nam Kur'an kaže, ne zna niko osim Allah. Allah može preko noći uništiti neprijatelje Islama, ali želi da vidi kako se mi ponašamo. Gdje smo mi u Islamu? Hajde postavite otvoreno pitanje. Koliko Bošnjaka klanja beš vakat? I hoćemo promjene, hoćemo popravljanje stanja. Što nam je ovako dok se mi ne počnemo mijenjati? Do tada će nam biti onako kako mislimo da nije dobro, a možda je dobro. Islam nas uči, braćo moja draga, da je najbolja osoba koja je kročila zemlju Muhammeda alejhi salatu vesselam, i pored njega nema boljeg uzora. Nažalost, našoj omladini se nameću razno razni igrači i pjevači i manekeni i ostali kao uzori. Najbolji uzor je Muhammed alejhi salatu vesselam. Stoga čitajte njegovu biografiju.
Pogledajte njegove postupke od, znači, bilo kojeg postupka u njegovom životu. Odnos prema ljudima, prema supruzi, prema djeci, prema neprijateljima, u ratu, prema životinjama. Savršenstvo. Allah Dželešanu kaže: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Doista si ti na visokom stepenu morala. La ilaha illallah. Tvoj ti gospodar kaže, tvoj poslanik je doista na visokom nivou morala. I onda dođe Bošnjo, i dođe Bošnjak, i dođe Bošnjakina, i slijedi serije, i filmove, i igrače, i pjevače, i manekene, a o svom poslaniku ne zna ništa. La ilaha illallah. I hoćemo da nam bude bolje, veoma teško. Kaže Allah Dželešanu: وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ono što vam poslanik da, i ono što vam naredi, i ono što je činio, tako i vi radite. A ono što vam zabrani, toga se ostavite. Nemojte sebi dozvoliti u životu da znaš da je nešto zabranio poslanika da ti to činiš. Zato kaže Allah Dželešanu: قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي. Ako volite Allaha, svi muslimani kažu mi volimo gospodara, fattabi'uni, slijedite poslanika, yuhibbukumullah, da bi vas Allah zavolio. Ako hoćeš da te Allah zavoli, onda slijedi poslanika, alejhi salatu vesselam. Islam nas uči, braćo moja draga, da vjerujemo u sudnji dan. Ispravno vjerovanje u sudnji dan nemoguće je osim da ostavi traga na insana. Insan koji vjeruje da će stajati pred gospodarom i da će čitati svoju knjigu dobrih i loših djela pred cijelim čovječanstvom. وَوُدِعَ الْكِتَابُ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. A kada, kaže, nevjernici vide na sudnjem danu knjigu, kazat će: šta je ovoj knjizi? Nije ostavila ni malo ni veliko da nije zapisala. Sve je zapisano. Pripremajte se za sudnji dan. Oni me zarluci pored koji svaki dan prolazi, no nam nisu najveća opomena. Zar me zarluci koji svaki dan vidimo nam nisu opomena? Svi ćemo otići. Šta nosimo svome gospodaru? Zato kažem, Islam nas uči da vjerujemo u Allaha, da vjerujemo u sudnji dan, da se pazimo nepravdi. Najgora stvar koju insan može uraditi jeste nepravda. Islam zabranjuje nepravdu u svim njenim verzijama i svim izgledima. Isto tako, braćo moja draga i cijenjene sestre, Islam nas uči da budemo korisni drugima. I naša vrijednost kod Allaha je onolika koliko mi smo dobri prema drugima. Kaže Allah poslanik: خَيْرُ النَّاسِ أَنْفَعُهُمْ لِلنَّاسِ. Doista su najbolji ljudi. A u jednom rivajetu je hadis došao: doista Allah najviše voli one koji najviše koriste ljudima. Zato, braćo moja draga, mnogo je načina kako koristiti, ja vama o tome neću govoriti, ali jedan poseban način: dostaviti ljudima vjeru Islam. Zašto? Zato što je to uspjeh ahireta. Danas kad mu dadneš marku, ti si učinio dobročinstvo. Danas kad mu dadneš nešto dobročinstvo, ali najveće dobročinstvo jeste da nekoga podučiš propisima Allahove Dželešanu u vjeri. Allahu poslanik iz svoje milosti, nadahnut od Allaha Dželešanu, kaže: onaj ko ukaže na neko dobro djelo, imaće nagradu onoga ko to čini, a da se od njegovih dobrih djela neće umanjiti ništa. Pa ti naučiš nekoga da uči Kur'an. Kada god poslije on otvori Kur'an i koga god on poduči, ti imaš uvijek nagradu kada god oni uče Kur'an. Zato Allah poslanik kaže, Ali radijallahu ta'ala anhu: a da Allah tvojim sebebom uputi u Islam jednog čovjeka, bolje ti je nego blago crvenih deva. Također, pogledajte samo Allahu poslanika, alejhi salatu wasalam, predsjednik državi, glavni vojskovođa, glavni muftija, glavni imam, otac, muž i tako dalje, on ima vremena
da obiđe židovskog dječaka kada su nastupile smrtne muke. Ne muslimanskog dječaka, ne sina Ebu Bekrovog, ne sina Omerovog, ne sina Fatiminog. Dječaka židovskog. To je Muhammed alihi salatu wasalam, kojeg danas na zapadu vrijeđaju i o njemu karikature crtaju. On je imao vremena kao predsjednik države da obiđe židovskog dječaka i da ga pozove u islam. Pa kada je primio islam, kaže Allahu poslanik, hvala Allahu koji ga je mojim sebem spasio vatre džehennema. Zadajte sebi u životu da vi nekoga spasite vatre džehennema. Ali svakako prvo moraš spasiti sebe. Prvo moraš biti uzor da bi mogao drugim ljudima pričati o islamu. Islam nas uči, braću moja draga, jednoj veoma bitnoj stvari u životu. Mnogi danas žudi, glasanja, izbori, plakate, džambo, obećavanja, mi ćemo. Islam nas uči da je funkcija, odgovornost, a ne privilegija. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadiskoj bilži ima Buharija, ma min abdin yastar'ihi Allahu ar-ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna. Nema jednog insana kojim Allah da podaništvo, pa on prokocka to podaništvo, a da mu Allah neće zabraniti džennet. Da ljudi znaju šta je funkcija, tako mi Allah, on u džambo plakatu bi zatrpao u zemlju. Kaže Allahu poslanik, koga proglasi kadijom, on je zaklan bez noža. U drugom hadisu vjerodostojnom kaže, el kudatu thelase, tri su vrste kadija u islamu. Jedan će, kaže, jedan će u džennet, a dvojica će u vatru. Koji će u džennet? Onaj, kaže, koji je znao i sudio po tome, on će u džennet. Onaj, kaže, koji je znao, a nije sudio potem, u džehennem. I onaj koji nije znao i ljude varao, i on će u džehennem. Znači, vlast, funkcija, to je igranje oko vatri. Zašto to govorim vama? Zato da znate, da shvatite, da razumijete. Među vama ima mladi, ljudi koji razmišljaju o funkciji. Svakako, nama trebaju pošteni, odgovorni, čestiti, moralni. Ali da znaju da je to odgovornost. Omer radijallahu ta'ala anhu živio u Medini, kaže da oca slomi nogu u Iraku, ja smatram da će Allah mene pitati što nisam toj ovci napravio put. Tako se funkcije uzimaju. I to mi nas uči islam. Također, islam nas uči onome što nam treba svakim danom. Svi tragaju za srećom. Svi nam tamo košarkaše, futbalere, manekene i ostale prikazuju kao sretni. Islam nas uči da je Muhammed alejhi salatu vesselam najsretnija osoba. Islam nas uči da nije sreća u imetku, niti u diplomi, niti u funkciji, osim ako je to kroz islam. Pogledajte samo Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Najsretniji definitivno. Definitivno. Ali u njegovoj kući, kaže Aisha, znala su proći dva mjeseca. Dva mjeseca nikad ne naložimo vatru. Kažu, šta ste jeli? Samo vodu i datule. U drugom hadisu, od Aiše isto, kaže Aiša, jednog dana mi je došla prosjaknja sa dvije kćerke. Pa sam svu kuću pretražila. Kuća prijesednika, kuća najvećeg insana u historiji. Prebrala cijelu kuću i našla samo jednu datulu. Kaže, pa sam joj dala datulu, pa je ona to popolovila svojoj djeci. Tu je kuća prijesednika Muhammeda alejhi salatu wasalam, najsretnijeg, ali on po cijelu noć stajao i plakao pred svojim gospodarom. Ali je on bio vojskovođa, ali on bio imam, on je obilazio židovske dječake, on je i on je. To je najsretnija osoba, braćo moje draga. I nemojte nikada posumnjati da njega treba slijediti. Njega i njegove supruge, i njegove kćeri, i njegove ashabe. A nemoguće ih je slijediti osim ako znadimo ko su i šta su. Isto tako, islam nas uči da je svaka perspektiva u nauci. Nauci svjetovnoj i nauci šerijatskoj, islamskoj. Muslimani da su obrazovani i da uči, da su školovani, da su pismeni, ne bi sebi dozvolili da im naši mediji mogu ispirati mozak, da najbolji članovi našeg društva, odgovorno znam šta govorim, najbolji članovi našeg društva su mladinci koji klanjaju Allahu, djevojke koje su pokrivene.
Definitivno to su najbolji članovi našeg društva, ali naši mediji, našim nepismenim Bošnjacima su njih prikazali kao neke babaroge, neke ublehe, neki ekstremisti itd. Ovo ne znači da čovjek s bradom ne može biti ekstremista. Ali nemojte da nasjednete na priču 5000 ljudi koji se prakticiraju islam, svi su oni teroristi. A to naši mediji, nažalost, žele svakim danom da nam utufe u glavu. I, nažalost, ljudi prihvataju zato što ne znaju. Sad ja izišao ovdje na binu da me vidite. Ispunjajem sve uvjete medijske da budem vehabija. A vi, da sam bio vehabija, ne bi došli da me slušate ovdje. I da sam ekstreman, ne bi došli da me slušate. I da se bojite da će eksplodirat, ne bi došli da me slušate. Ali oni hoće da našem narodu muslimansku omladinu prikažu ekstremnom. Brada. Pa zar nije poslanik imao bradu? Zar Ebu Hanife nije imao bradu? Zar naši didovi nisu imali bradu? Hidžab. Zar žene Božijeg poslanika nisu imale hidžab? Zar uvijek nije bilo čast da je žena pokrivena? Samo je danas to izuzetak. Zašto su komunisti 1950. zabranili nikab ako nikaba nije bilo u Jugoslaviji? Bez veze onda donijeli taj zakon. Nikab i hidžab su bili, to je naša historija, to je naša tradicija. Ne postoji bosanski islam, nek se ljuti ko hoće. Nema bosanskog islama, ima islam. Koliko ćemo imati islama? I palestinski, i finski, i švedski, i njemački, i afrički. Jedan je islam. Nemojte dozvoliti da vam neko prodaje maglu u galonima. Onaj ko vam kaže ima bosanski islam, taj vam prodaje maglu. Taj vam prodaje demagogiju, taj nema dokaza. Jedan je islam. Nema saudijski islam i bosanski islam. I zato ćete vidjeti, dvije kategorije se najviše bori protiv naše omladine koja kreće putem islama. Bore se za lutale sekte, zato što ta omladina hoće dokaz. Ako si napravio tekiju, što si je napravio? Treba nam dokaz. Kaže, nema dokaza. Mi to ne priznamo. Neko ko psuje Ebu Bekra, psuje Omera, psuje Fatimu, psuje Aishu radijallahu ta'ala anha, mi hoćemo dokaz. Naša vjera je dokaz. Mi ćemo podići svoj glas protiv toga. Zato su njihove stranice najpunije vehabija, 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 vehabija. Za njih je vehabija svako ko podiže svoj glas protiv novotarija. I svakako druga skupina koja se bori protiv te omladine jesu otvoreni neprijatelji islama. I zato kažem, smatram da ne smijemo nasjesti, da je to jedna velika historijska greška ako prihvatimo činjenicu naših medija da svaki omladinac koji ima bradu i djevojka koja nosi hidžab i ko klanja, da su to tamo neke babaroge i neke vehabije. Ako neko pogriješi kao pojedinac, ima ime, ima prezime i ima da snosi odgovornost za ono što je radio. Zato kažem, odgovorno tvrdim da ne poznajem osobe koje više vole ovu državu i koji za nju radi i koji radi za njen prosperitet i poštuju njene zakone od omladine koja praktikuje islam. Zato Allah vam dao svako dobro, čuvajte se ti smutni. Isto tako islam nas uči da se ne povodimo za onim što ne znamo. وَلَا تَقْفُوا مَا لِيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Nemoj govoriti ono što ne znaš. Sve što govorite, naročito ovjeri, morate imati dokaz. Isto tako, islam nas uči da je naš boravak na dunjaluku samo prolazan. Naša vječna kuća je u ahiretu i na ahiretu. Ne smijemo, braćo moja draga, dozvoliti da nam bilo šta, bez obzira koliko bilo veliko, da nam pomuti ahiretske račune. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže da dunjaluk kod Allaha vrijedi kao krilo mušice, on ne bi nevjernicima dopustio da se sa tog dunjaluka napiju gutle vode. Kod Allaha dunjaluk ne vrijedi kao krilo mušice. I zbog tog krila mušice mi smo spremni ostaviti namaz, i zekijat, i hađ, i post, i hijab, i ostalo. A ono kod Allaha ne vrijedi kao krilo mušice. Nemojte sebi to dozvoliti. Svi ćemo umrijeti. Čaša smrti je pripremljena i meni i vama. Nemojte sebi dozvoliti da dunjaluk prolazni pokvari vaš vječni ahiret. Isto tako u jedne prilike Allahu poslanik alejhi salatu vesselam spavao je pa je ustao, pa hasura na kojoj ležao ostavila je tragove na
licu i na ramenima Allahog poslanika, alejhi salatu vesselam. Pa kad su ga vidjeli njegovi ashabi, kažu Allahu poslaniće, ti si poslanik, ne doliči tebi da ležiš na takvom mjestu, hoćeš da ti pripremimo najbolju ležaljku, najbolji dušek. Kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, ma bi voli dunja, ja nemam potrebe za dunjalukom, ja se ne vezujem za dunjaluk, primjer mene je, primjer osobe koja je legla u hlad jednog drveta, odmorila se i krenula dalje ka ahiretu. Nemojte vezivati svoja srca za dunjaluk. Radite, ovo ne znači tako mi Allah da ja pozivam da ostavimo dunjaluk. Radite, budite bogati, ali ne smije dunjaluk da bude razlog da ostaviš Allahove naredbe, nikako. Isto tako, Islam nas uči da uvijek budemo na strani istine. Da, teško je to, ali braćo moja draga, istina je najpreča da se slijedi. Kaže Allah Đelešanuhu, o vjernici, budite uvijek pravedni. Svjedočite Allaha radi, pa makar i na svoju štetu. O vjernici, budite pravedni. Svjedočite radi Allaha, pa makar to bilo na vašu štetu. Zato nemoj da vas je stid, nemoj da vam je teško biti na strani istine, pa makar ta istina nekada bila i gorka, ali znaj da su zadnji rezultati istine najslađi. Isto tako, Islam nas uči da Islamu pripada budućnost. I pogledajte samo, braćo moja draga, koliko se danas svjetske velesile i svjetski mediji bore protiv Islama. Allah Đelešanu kaže, yuridune an yukfi'u nur Allahi bi afahim wa ya'da Allahu illa yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Oni žele da utrnu Allahovo svjetlo, a Allah to ne prihvata, Allah to odbija, pa makar to ne bilo drago nevjernicima. Zato treba da budete ponosni, treba da imate čvrsto ubjeđenje da budućnost pripada ovoj vjeri. Ali kada? Ono što smo na početku rekli, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda sve dok se oni ne promijenu. Ali budućnost definitivno pripada Islamu. Islam nas uči optimizmu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u najtežim momentima, u bitci na Hendeku, kada su bili gladni, kada nisu imali šta jesti, kada je kopao Hendek, kaže, danas su mi dati ključevi Šama, danas su mi dati ključevi Iraka, danas su mi dati ključevi Jemena. U najtežim momentima. Pa su se licemjeri smijavali, kaže, neko od nas ne može otići do WC-a da obavi fiziološku potrebu, a on nam obećaje kule i gradove iz Iraka i Jemena i Šama. Braćo moja draga i cijenje sestre, moramo biti optimisti. A kako i ne biti optimist? Kada imaš gospodara koji kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. A kada te robovi moji upitaju o meni, ja sam blizu. U svim ajetima gdje Allah Đelešanu kaže kada te robovi upitaju, reci, ovdje nema reci. Kada te robovi moji upitaju o meni, ja sam blizu. Odazivam se dovama onih koji dovi. Mi imamo sve moguće gospodara na našoj strani. Zato nema nikako prostora za pesimizam. Samo optimistično podigni glavu. Budi ponosan što si musliman i ustraj na pravom putu. Kaže Allah Đelešanu, in yansurkumullahu fela ghalibe lekum. Ako vas Allah pomogne, ma ne može vas niko pobijediti. Zato treba da vezujemo svoja srca za Allah, za Allaha Đelešanu. Njega da spoznamo, njega da obožajmo. Isto tako, Islam nas u ovim teškim vremenima, vremenima iskušenja i smutnji, vremenima neimajštine, uči da drugima želimo ono što želimo i sebi. Kako bi samo, braćo moja draga i cijenje sestre, bilo lijepo živjeti na dunjaluku, kada bi ljudi jedni drugima željeli ono što želi sebi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Neće od vas niko vjerovati ispravnim vjerovanjem sve dok ne bude braći muslimanima volio ono što voli i sebe. Isto tako, jedna bitna stvar u današnjem vremenu,
I o tome smo, oni koji prate malo taj šetanski Facebook, mogli su pročitati. Islam nas uči da je nafaka od Allaha Đelešanu. I da je, braćo moja draga, kada bi se cijeli svijet sakupio, samo da ti poveća tvoju nafaku za jednu marku, ne mogu osim onoliko koliko ti je od Allaha Đelešanu propisano. I zato je smiješno. I zato je žalosno vidjeti čovjeka koji ostavlja namaz zbog dunjaluka, ostavlja zekijat zbog dunjaluka, ne ide nahad zbog dunjaluka. Ako znamo istinski da je nafaka propisana od Allaha Đelešanu. Svakako, to ne negira da radimo, da se trudimo. Ali to ne smije nikako biti razlog da prekršimo neku od Allahovih granica. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu, kada bi čovjek bježao od svoje nafake kao što bježi od smrti, stigla bi ga njegova nafaka kao što ga stigne njegova smrt. Allahu akbar. To je taj hadis kojeg nisam mogao ostaviti kada sam pripremao ovaj ders, a da ga nisam preveo i podijelio s vama na Facebooku. Kada bi čovjek bježao od svoje nafake, bježi, kao što bježi, kaže, od smrti, stigla bi ga njegova nafaka kao što ga stigne i njegova smrt. Ne možeš pobjeć, to ti Allah propisao, to ti Allah odredio. U hadisu Abdullah ibn Mes'uda, vjerodostojnom, stoji, čovjek, kaže, kada se stvori, opisujući Allahu poslanika alejhi salatu vesselam periode kroz koje prolazi dijete u utrobi svoje majke, kaže, prođe kroz tri perioda po 40 dana i u 120. danu Allah mu pošalje meleka. Još je to grudva mesa u utrobi majke, nema duši. Pa mu Allah naredi da udahne dušu u to dijete i da mu propiše četiri stvari. Prva, da mu propiše njegovu nafaku. Propisana nafaka. Zato, braćo moja draga, nemojte sebi dozvoliti da trka za dunjalukom bude razlogom da ostaviš neku naredbu Allaha Đelešanu. Kaže, pa mu propiši njegovu nafaku i momenat kada će umrijeti i njegova djela i propiši mu da li će biti sretan ili nesretan. Zato, braćo moja draga, prva stvar, nafaka je određena, propisan. Trudi se, ali ne smiješ kršiti Allahove granice na tom putu. Isto tako, braćo moja draga i cijenjene sestre, Islam nas uči da je najveća vrlina. Pogledajte danas, šta se danas ističe na našim medijima kao najveća vrlina. Najveća vrlina je čovjekova bogobojaznost. Njegov strah prema Allahu Đelešanuhu. To je najveća vrlina i to je jedini parametar po kojim se mogu ravnati muslimani. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, doista su kod Allaha najbolji i najcijenjeni oni koji ga se najviše boje. U drugom hadisu Allah Đelešanu kaže, Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, doista vaš gospodar, Allah Đelešanu, ne gleda u vaše likove, ali gleda, kaže, u vaša srca i u vaša djela. Bez obzira koje boje kože, da li lijep, da li nije lijep, visok ili mršav ili nizak, to kod Allaha ne znači ništa. Kod Allaha znači bogobojaznost. To je jedini parametar i zato njega pokušajte izgraditi kod sebe. Svijest o Allahu Đelešanu. Ittaqillaha haythuma kunt. Boj se Allaha, ma gdje bio. To je bogobojaznost. I kad si sam u kući i kada te niko ne vidi, da Allaha smatraš da te tada vidi i čuje, da tvoja djela se zapisuju. To je, braćo moja draga, što nam, ono što nam nedostaje danas. Danas vidiš ljude kako se jedni drugima udvaraju samo zbog toga, zbog bogatstva, zbog imetka, zbog porijekla, zbog funkcije, zbog politike. Ljudi se vrednuju samo po jedni, po bogobojaznosti. Inne ekramekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha su najvredniji i najbolji oni koji ga se najviše boje. I sve dok ne budemo ljude vredovali po tome, nema nam prosperiteta ni napretka. Kada ti sutra dođe insan i traži posao, prvo gledaj njegov odnos prema Allahu. Njemu nakon toga ne trebaju kamere, njemu ne treba evidencija koliko puta je bio na poslu, zato što on ima veću evidenciju. On zna da njegova djela zapisuju meleki i ne treba ti više evidencija. Isto tako, braćo moja draga, Islam nas uči kada je u pitanju društvo.
To je nešto što nam nedostaje. Nažalost, počeli su nam vjetrovi sa zapada žestoki puhati, pa vidimo svakim danom sve više naša omladina se udaljava od njihovih roditelja. Samo kada bi ti roditelji znali čemu mi njihovu djecu ovdje učimo. Meni je prije nekoliko dana došao jedan momak, pa kaže, moja majka mi pravi u životu velike probleme, ogromne probleme. Kako živim godinu dana, ne pričam sa njom, tako sam se odmorio. Ne miješa mi se u život i ostale stvari. Kaže meni, šej, šta da radim? Rekao, paša, ti si uletio u velike harame. Moraš govoriti sa svojom mamom. Moraš joj činiti dobročinstvo. Pa ovo, sve jest. Ali moraš činiti dobročinstvo. Zato, braću moje drage i cijene sestre, zapamtite, nema prosperiteta ummetu. Nema prosperiteta narodu u kojem djeca ne pazi na svoje roditelje. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Gospodar tvoj ti naređuje da samo njega obožaješ, a potom da dobročinstvo roditeljima činiš. Do te mjeri Allah Đelešanu kaže u Kur'anu, kada bi te pozivali u nevjerstvo, nemoj im se pokoriti, ali da ne čini dobročinstvo. To je, braćo moja draga, Allahov sunnet na zemlji. Ako hoćemo da uspijemo, ako hoćemo da nas, naša djeca sutra pazi, moramo paziti roditelje. O tome bi se moglo mnogo govoriti. Na kraju Islam nas uči, braćo moja draga, u zadnje vrijeme sve više i više dolazi je do mene pitanja, dolazi je do mene konsultovanja u kojima se naše sestre, muslimanke, čedne, vjernice žali na našu braću, kako imaju dva lica, jedno lice za ulicu i jedno lice za kuću. Braćo moja draga, Allah Đelešanu je propisao brak. Ali se može desiti da brak ne uspije. Ali se ne može desiti da muž tuče ženu. Ne može se desiti da sumnja u nju, da je potvara, da joj vrijeđa roditelje i tako dalje, da ne nabrajam. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, hajrukum li ehlikum. Najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Hoćeš sunnet, hoćeš da budeš sljedbenik Muhammeda alejhi salatu vesselam, onda njega slijedi. Najbolji su oni koji su najbolji prema ženama. Božji poslanik je pomagao svojim ženama u kućnim poslovima. Nije to papučarstvo. To su izmislili šejtani. Pomoći ženi je sunnet. Tepati ženi je sunnet. Činiti dobročinstvo ženi je sunnet. Onaj koga srbi rogovi, nek ide neki češe tamo od neki duvar, nemoj da i češe oko svoje hanumi. Isto tako, Islam nam uči nas da moramo paziti s kime se družimo, naročito danas. U ovim teškim vremenima, vremenima razvrata, poruka, duhana, alkohola, kocke, razgoličenosti, bluda i tako dalje. Naročito se ovo odnosi na našu mlađu populaciju, srednjoškolce. Otvorite stotinu očiju s kime se družite. Ako se sada u mladim godinama naučiš konzumirati duhan, alkohol, kockati, tako mi Allaha teško ćeš to ostaviti. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, doista je čovjek na vjeri svoga prijatelja. Zato kaže, dobro gledajte koga ćete za prijatelja uzeti. Zato u sebi stotinu očiju, što narod kaže, otvori da vidiš ko je tvoj prijatelj. Svi oni koji te ne pozivaju da budeš bolji musliman, na delete. Da imaš jednog prijatelja, to ti je bolje nego da imaš desetine, a svi nemoralni. Da imaš samo jednog koji je moralan, čedan, pošten, vjernik, povjerljiv, sa njim budi. I na kraju, braćo moja draga, Islam nas uči da je naš najveći imetak koji posjedimo naše vrijeme. Nažalost, živimo u vremenu kada ljudi sate i sate provode pored televizije, gledajući filmove, serije, utakmice i ostale šitanluke. A nemaju vremena za govor uzvišenog Allaha Đerlešanu. Koliko je ljudi i bošnjaka koji se rađaju u islamu i umiru nakon 60. godine i nikad u životu nije našao vremena da nauči sufaru pa da uči govor svoga gospodara.
Kako, braćo moja draga, biti musliman ako ne znaš govor svoga gospodara? Elif la mim, zalika al-kitabu la rayba fihi. To je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Huden lil muttaqin, uputstvo bogobojaznim. Gdje je to naše uputstvo u našem svakodnevnom životu? Gdje je taj Kur'an? Nemamo vremena. Ali imamo vremena za filmove, za serije, za dnevnike. Oni dnevnici i ostale šitanlije, oni su nama nabili pritisak o nekom terorizmu koji ne postoji nigdje. Isključi televiziju, druži se za govorom uzvišenog Allaha Đelešanu. Ne smijemo nikada zaboraviti da čovjek staće na sudnjem danu pred svoga gospodara i neće se pomjeriti dok ne odgovori gdje je proveo svoj život, gdje je proveo svoju mladost, koliko je radio po znanju koje je znao. Molim Allaha Đelešanu da nas učvrsti na putu istine. Molim Allaha Đelešanu da nam bude milosti na sudnjem danu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje. Molim Allaha Đelešanu da vas sve nagradi obilato za trud kojeg ste uložili da ste došli na ovo druženje. I na kraju, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.